Pratite program radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su najvažnije vesti dana. 64-godišnji IL sa teritorije Srema uhapšen je zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo trgovina ljudima, dok su 66-godišnji MS, 74-godišnji VM, 69-godišnji MB i 78-godišnji BA uhapšeni zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo obljuba nad nemoćnim licem. Sumnja se da je IL tokom ove godine za novac podvodio 26-godišnju ćerku svojim poznanicima. Ostala četvorica osumnjičeni se terete da su devojku seksualno iskorišćavali u stanu njenog oca, podrumu zgrade i napuštenom magacinu. Policija je takođe u telefonu jednog od osumnjičenih pronašla fotografije obnažene devojke. Po nalogu nadležnog tužilaštva osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužiocu. 56-godišnji SN, inače nastavnik fizike i tehničkog obrazovanja iz okoline Beočina, uhapšen je zbog sumnje da je počinio krivično delo nedozvoljene polne radnje, saznaje Blic. Kako prenosi ovaj list, nastavnik fizike osumnjičen je da je pune dve godine na školskim časovima dodirivao nekoliko učenika. On je osumnjičen da je na časovima dodirivao tri maloletne devojčice od 12, 13 i 14 godina. Kako saznaje list, bludni nastavnik je uhapšen i određeno mu je zadržavanje do 48 sati, nakon čega će u zakonskom roku biti sproveden na slušanje kod tužioca. Ob vrtića svih 10 osnovnih i 3 srednje škole na teritoriji opštine Stara Pazova uputili su apel da se zbog pokušaja otmice učenika u obližnjim mestima preporučuju dodatne mere u cilju bezbednosti dece na putu od kuće do škole i obrnuto. Nadležni apeluju da roditelji mlađih učenika u skladu sa svojim mogućnostima dovode i odvode decu u školu, a stariji učenici ne idu sami već u grupama, ne pričaju sa nepoznatima i ne približavaju se sumnjivim vozilima. Apel je mera koju je pokrajinski sekretarijat za obrazovanje naložio kao hitnu meru svim inspekcijama širom Vojvodine u cilju povećanja kontrole mera bezbednosti u svim obrazovnim ustanovama, a povodom pokušaja otmice u pojedinim mestima. Podsjetimo, od početka ove godine, prema podacima policije, nestalo je blizu 500 dece. Svi penzioneri u Srbiji sa primanjima nižim od 32.285 dinara od sledeće godine imaće pravo na novčanu pomoć, pišu Novosti. Ovaj limit utvrđen je prema potrošačkoj korpi i predstavlja u proseku 2/3 njenog trenutnog iznosa. Kako list navodi, očekuje se da pomoć bude isplaćivana 2 puta godišnje za oko 1,3 miliona korisnika, a koliko će biti iznos zavisi od stanja u državnoj kasi. Spekuliše se da će iznos biti veći od dosadašnjih, koji su bili 5.000 dinara, s obzirom na to da gotovo pola miliona najstarijih neće biti obuhvaćeno kao ranije. U naredne 2 do 3 godine plate u prosveti biće povećane za 35, odnosno 36%, rekao je danas ministar prosvete Mladen Šarčević i naveo da će naredne godine prosveta dobiti značajniji iznos, a da će prosvetni radnici prvo povećanje dobiti već u januaru. Šarčević je Tanjugu rekao da povećanje za prosvetu znači izjednačavanje sa ostalim korisnicima budžeta, na što se čekalo skoro deceniju. Već 3 dana korisnicima usluga staropazovačke toplane radijatori su topli. Tople probe pred zvaničan početak grejne sezone 15. oktobar su u toku. Ipak, cena za potrošače koji plaćaju paušalno po metru kvadratnom više je za 2,66 dinara u odnosu na cenu prethodnog regulatornog perioda za stambeni, odnosno 3,32 dinara po metru kvadratnom za poslovni prostor. Posledica povećanja, ističu nadležni, je povećanje cene energenata za 8,42%. 1800 korisnika u 10.000 kvadratnih metara stambenog i poslovnog prostora koristi usluge staropazovačke toplane. Iz ovog preduzeća dodaju i da se grejanje vrši od 5 do 22 časa, a ukoliko temperatura bude minus 5 duže od 48 sati, sve kotlarnice radiće neprekidno 24 sata. Manifestacija Večeri i noći Ilije Žarkovića Žabara održat će se sutra 6. oktobra u Golubincima s početkom u 19 sati u organizaciji Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislava pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova i mesne zajednice Golubinci. Podsjetimo, Ilija Žarković iz Golubinaca bio je poznati muzičar, kompozitor tamburaške muzike, istraživač i svestrani umetnik koji je pisao na hrvatskom i srpskom jeziku. U organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova i kluba ljubitelja Lego kockica Skockani sutra 6. oktobra održat će se Lego dan u trajanju od 10 do 18 sati. Ulaz za sve posetioce je besplatan, a najmlađi će imati priliku da učestvuju u celodnevnim radionicama, voze Lego vozila i takmiče se u brzom slaganju kockica.
Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme, minimalna 12, maksimalna dnevna kretaće se i do 25 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.